Početak grejne sezone u Valjevu odlaže se sa 15. oktobra na 31. oktobar ove godine. Prema informacijama koje su dostavljene medijima iz gradske uprave na osnovu preporuka Vlade Republike Srbije, a s ciljem uštede energenata za prestojeći zimski period i na osnovu povoljne dugoročne vremenske prognoze, doneta je odluka o odlaganju početka grejne sezone. Javno komunalno preduzeće Toplana spremno dočekuje početak sezone, obezbeđeni su energenti, obavljeni remonti i sezona će početi najkasnije 31. oktobra.